Nezadovoljni poljski farmeri započeli su jednomesečni generalni štrajk blokadom graničnih prelaza prema Ukrajini, kao i blokadom puteva širom zemlje u znak protesta protiv politike Evropske unije i nedostatka podrške vlade. Poljoprivrednici u Vroclavu koji protestuju protiv poljoprivredne politike Evropske unije nosili su transparent sa porukom "Zaustavite zelenu politiku, zaustavite uvoz poljoprivrednih proizvoda iz Ukrajine, naš razarač tržišta i prestanite da uvozite med iz Kine." Poljoprivrednik iz Donje Šleske Boguslav Barnas rekao je da zahvaljujući Poljacima Ukrajinci imaju posao. "Ako bankrotiramo, transport i proizvodnja će prestati da rade. Biće milioni nezaposlenih, milioni," poručuje Barnas. On je naglasio da je to politika Evropske unije koja želi da smanji broj stanovnika u svetu. "Evropska unija ne samo da želi da truje društvo i da nam ispiraju mozak, već i da nas iscrpe fizički," zaključio je.